I neminovno je da svaki čovjek, jel tako, želi sebi da se sačuva od kušnji, od nereda, da ne upadne u ta fitneta i mi znamo dobro dovu, jel tako, često dovimo, gospodar naš, nemoj nas iskušati sa onim što ne možemo podnijeti. I spomenuli smo uzroke, ne bi li se čovjek time sačuva, međutim, šta čovjek tačno da uradi ukoliko mu se desi ta fitna, ukoliko ga zadesi, neredi. Između ostalom, o tome je govorio Imam Zehebi. Imam Zehebi u svom dijelu navodi, kaže, kada se desi smutnje i fitne, kako se čovjek treba ponašati? Kaže, prvo, drži se, kaže, čvrsto sunneta. Kada se desi smutnje, drži se sunneta. Nemoj pričati mnogo. Ne potenciraj stvari koje te se plaho ne tiču. Ono što ti, kaže, nije jasno, neka ti to pojasni Allah i njegov poslanik. To jest ono što ti nije jasno, pogledaj šta kaže Allah i njegov poslanik o tome. I kaže, kada budeš pitan o tome, reci Allah najbolje zna. Također, Imam Zehebi u svom dijelu spominje glede fitni jednu divnu poruku, jednu divnu dovu za onoga koji vodi brigu o tome. Kaže, kada se desne fitne, kaže Imam Zehebi, kaže, neka se Allah smiluje čovjeku koji se posvijeti samom se. Pazite, ovo je jako bitno, kaže. Neka se Allah smiluje čovjeku koji se posvijeti samom sebi. Umanji razgovor sa drugima. Prihvati se učenja Kur'ana. Uzmi se Kur'ana. Plače zbog svog protračenog, potrošenog vremena. Posvijeti se izučavanju Buharije i Muslima. I obožava Allaha dželle šanuhu prije nego da mu dođe eđel. Prije nego mu dođe smrtni čas. I on na kraju upućuje da ovo kaže, o Allahu, olakšaj nam i smiluj nam se.